Evropska komisija je nakon sprovođenja opsežnih i složnih procedura odobrila Srbiji izvoz sadnica leske bez ijednog dodatnog zahteva, saopštilo je Ministarstvo poljoprivrede. Međutim, iz Srbije se na svetska tržišta već godinama izvoze i sadnice koštunjavog voća. Za srpske rasadičare iz Rasinskog okruga, teritorije grada Šapca i Zapadnobačkog okruga izvoz je veoma značajan. Sadnice visokokvalitetnih sorti jabuka, krušaka, šljiva i trešanja kompanije Seve Plant iz Kule nalaze se na plantažama širom sveta, a budući da godišnje izvezu oko 6 miliona sadnica, svrstavaju se među lidere u Srbiji i tri najkvalitetnija rasadnika u Evropi. Što se tiče jabuke, smo sigurno lider, kažem preko 2,5 miliona sadnica se gotovo izveze svake godine. Zadnje 4 godine mi smo izvezli preko 10 miliona sadnica u Rusiju. Evropska unija je zadužena više za inovativne sorte, za nove sorte i mi smo okrenuti njima zbog toga da bi pratili tokove u ovoj branši, a da kažem, zemlje istoka, oni su u razvoju, kupuju od nas sadni materijal i tu smo našli neki balans. Izvoz sadnica leske značajan je velikim kompanijama, dok su manji domaći proizvođači lešnika orijentisani prinosu. Mi nismo baš planirali da izvozimo sam plod, već ako to bude sve uredno, našim radom i trudom da bude lep lešnik, da pravimo neki finalni proizvod. Sadni materijal je značajan izvozni potencijal, ocenjuju u regionalnoj privrednoj komori Sombor. Glavni izvozni proizvodi su nam bile pre svega sedišta za automobilsku industriju, zatim tekstilni proizvodi, zatim pivo, žitarice, kukuruz, pšenica, ali zadnjih 2-3 godine značajno povećanje koje utiče na ukupan izvoz jeste i izvoz sadnica. U prošloj godini izvezli smo sadnica u vrednosti 28,9 miliona evra, od čega iz Zapadnobačkog okruga 9,2 miliona, što je 32% od ukupnog izvoza sadnica iz Srbije.